أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Od Muaza ibn Jabala radijallahu anhu se prenosi, a on od Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam, da je rekao: onaj ko se zalaže maksimalno na Allahovom putu ima osiguranje kod Allaha. Osiguran je kod Allaha. Onaj ko obiđe bolesnika, osigurao je sebe kod Allaha. Onaj ko porani ili ko ode u mešćid, osigurao je sebe kod Allaha. Onaj ko ode kod imama i dadne mu podršku, osigurao je sebe kod Allaha. Onaj ko sjedne u svojoj kući ne ogovarajući ni jednog insana, on je osigurao sebe kod Allaha. I ovo je jedan od hadisa, braćo i sestre, koji nas podučava, Rasulullah s.a.v. nas podučava kako trebamo da budemo pod konstantnom zaštitom, jer smo uvijek izloženi napadima vidljivim i nevidljivim. Kako stoji u predajama, kad biste vi vidjeli kakve napade imate oko vas, ne biste mogli živjeti, ono, isprestravljeni biste bili. Ono što čini čovjeka da je inače neosiguran, da ima šupljina kroz život, iako se bori na Allahovom putu, iako obilazi bolesnika, iako ide u džamiju, jeste upravo ovo, ovaj posljednji detalj. Ako ne ogovara nikakvog čovjeka, nijednog čovjeka ako ne ogovara, tu je ono, pored ovoga svega nabrojanog, tu je pod konstantnim osiguranjem. Ako klanja, posti, bade, sve čini to, a, i bori se, tako dalje, ali ogovori brata, gotovo, već je napravio šupljinu. Već je napravio šupljinu i nek se onda ne pita što nije tad pod osiguranjem. Ovdje je rečeno, ko obiđe bolesnika, on je osigurao sebe kod Allaha. U drugoj predaji se spominje, dokle god, od momenta kad je zanijetio da obiđe bolesnika i dok putuje do njega, dok tamo boravi kod njega, ohrabrujući ga, i sve dok se ne vrati od njega, spominje se u predajima da je on u dženetskoj bašći. U drugoj predaji, on je pod mirisom dženetskim. A najviše inače pravimo šupljina ogovarajući, imajući loše mišljenje o čovjeku. Ovdje je rečeno insanu, dakle bilo koji insan, nije rečeno o bratu muslimanu, nego ne ogovaraš ni jednog insana. Osiguranje je dakle kompletno tu, ti si pod stalnom zaštitom Allahovom. I sad ide da se spomene ponovo onaj hadis, skoro ako se sjećate, Nakša mu je bio, ona tri stanja u koja se nalazi svaki čovjek i šta treba uraditi. Ako je u stanju dobrote, vidi da mu ide fino, ide posao, ide briket, ide na faka i tako, on treba što više da izgovara alhamdulillah. Ako je u stanju ono tegobe, neke patnje, brige, tjeskobe, neka stalno izgovara astagfirullah. I ako je u stanju kriza neka, dakle opšta kriza u zajednici, onda neka izgovaraju
La haula wala kuvvete illa billah. Da prokomentarišemo. Dakle, ono alhamdulillah ti čuvaš. Ašukru sajdul mafkudi wa qajdul mavđudi. Definiše se zahvalnost. Kad se zahvaljuješ, to znači loviš izgubljeno, vraćaš izgubljeno ili oduzeto, a vežeš ono što je kod tebe. E kad se ne zahvaljuješ, onda neprimjetno je odlazi briket. A kad je briga tjeskoba, ono, dosada i tako, izgovaraj slobodno, stakfirullah, znači ti si negde zglajzo, negde si fulu, i stakfirullah, tražim Allahu oprosta za grijehe. I kad svi kao zajednica ne vodimo računa o onome što je potrebno zajednici, naručujemo sigurno krizu. I zato je preporučeno izgovarati la havla u la kuvvete illa billah. A zašto smo naručili krizu? Zato što smo sebi pripisivali moć, snagu. Ono, ja sam uradio, ja sam završio, ja sam sredio sebe. To pripisivanje sebi snage i moći naručuje krizu. I baš smo je naručili. Ono, baš je naručujemo i ono svakodnevno. I pojedinačno i nakon ono ko zajednica. E zato, la havla u la kuvvete illa billah, što više da izgovaramo. Molim Allaha Dželešanu da nas učini od onih koji će osigurati sebe kod Allaha, ne ogovarajući nikog. I molim ga da nas počasti proživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Amin ya rabbal alamin. Salavat selam rasulullah sallallahu alaihi sallam. Njegov časnu porod sva sabrida ila al-fatiha.